الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله فعلى دراغم господару на njegovim neizmjernim blagodatima. Molimo ga njegovim najvećim imenom da spoznamo njegove blagodati u toku njihovog trajanja, a da nas sačuva dana kada ćemo neku od njegovih blagodati spoznati tek onda kada je budemo izgubili. Hvala uzvišenom gospodaru što nas je počastio da budemo večeras ovdje u džennetskoj bašti, kako Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže, halke zikra su džennetske bašte na ovome svijetu. Tako nam gospodara, mi smo se ovdje osjećali kao u džennetu sa ovim lijepim glasovima naše omladine. Hvala Allahu Đelešanu što smo imali priliku slušati ove lijepe glasove, jer kaže, sve ima svoj ukras, kako kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, a ukras Kur'ana su lijepi glasovi. Salavat i selam, mir i spas našem pejgamberu sallallahu alejhi ve sellem, njegovoj časnoj i plemenitoj porodici, njegovim časnim i plemenitim ashabima i svim ljudima koji su sa la ilaha illallah Muhammedur Rasulullah preselili na budući svijet. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Prije svega posalamio bi našeg glavnog imama Nusret Efendiju Kujrakovića, moje kolege imame. Zahvalio bi se džematu Mahmut Mahala koji je večeras sebeb ove organizacije. Molim uzvišenog gospodara da svako onaj koji je uložio i trun nečega u večerašnju organizaciju da po 700 puta nagradi. Amin. Alamin. Draga braćo, Kur'an je najsvetija i najčasnija knjiga na zemlji i koliko je sveta da je postizanje vječne sreće nemoguće bez slijeđenja Kur'ana. Kur'an je Allahu Đelešanuhu govor i onaj ko uči Kur'an imat će se vape za učenje Kur'ana. Draga braćo, oni koji su čista srca kada uče Kur'an, kada razumijevaju Kur'an, Allah Đelešanuhu im podari u njihovim dušama posebne halove, posebne osjećaje. Kaže ulema, isto onako kao što voda oživljava suhu zemlju, isto tako i Kur'an jače oživljava naša srca. Kaže Allah Želešanuhu u Kur'anu, suri Isra, wa nunazzilu min al-Qur'ani ma huwa shifaa'un illa rahmatun lil alamin. Ovaj Kur'an objavljujemo kao milost. Kao milost, kao lijek i milost svjetovima. A kaže, ovaj Kur'an samo povećava nevjernicima njihovu poteškoću. Draga braćo, kada su mušrici dolazili do kuće Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem jedne noći, Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem je učio ajete koje je te večeri dobio od Allaha Đelešanuhu kroz objavu. I oni su slušali, bili su očarani slušanjem Kur'ana. Međutim, svako od njih trojice kaže došao tu za sebe. Međutim, kada su odlučili da krenu kućama da niko ne čuje, kaže, dogovorili su se. Šta su se dogovorili? Kaže, mi sutra ovdje više nećemo dolaziti. Međutim, došli su i sutra dan. Pa su došli i treći dan i na kraju, nakon trećeg puta, definitivno su se dogovorili da više neće dolaziti. U prvo vrijeme Islama, kada je Kur'an objavljivan, bilo je oni koji su voljeli slušati Kur'an, a nisu bili muslimani. Međutim, zbog oholosti u svojim srcima i inata, šta su oni uradili? Nisu prihvatili Kur'an. Kako se mi osjećamo ponekad kada me mrsko sluša? Sve drugo volimo da slušamo, a Kur'an slabo. Draga braćo i poštovane sestre, znate od Kur'ana onoliko koliko je potrebno za obavljanje namaza je fardi ain svakom muslimanu, stroga obaveza. A znati sve kuranske propise farzi kifaje, kada jedna grupa ljudi obavi, s drugima pada dužnost. Dakle, moramo da znamo da je farzi ain obaveza svakog muslimana da zna od Kur'ana onoliko koliko će mu biti dovoljno da obavlja namaz. I ukoliko mi čisto, često tvrdimo, kada bi pitao, evo, svakoga od nas, ukoliko volimo Allaha Đelešanu, evo, pitam mu Teveliju, Mahmut Mahle, voli Allaha Đelešanu, pitam mog kolegu Mirsen Efendiju, voli Allaha Đelešanu, pitam mog Hadži Ulatu, voli Allaha Đelešanu. Kažu lema, ukoliko volimo Allaha Đelešanu,
Koliko volimo Allaha Dželešanu, onda treba da čitamo njegovu poruku nama, Kur'an. Jer kakva je to ljubav prema voljenoj osobi? Kakva je to ljubav prema voljenoj osobi kada ti ta tvoja voljena, voljeni, pošalje pismo i ti to pismo i ne pročitaš? Staviš ga sa strana. Ili ga čitaš, ali ga ne razumiješ. Ili nemaš nikakvog osjećaja prema tom pismu. Kakva je to ljubav prema Allahu Dželešanuhu? Kakva je to ljubav ukoliko ne učimo Kur'an redovno? Kakva je to ljubav ukoliko učimo Kur'an samo kada moramo? I kakva je to ljubav prema Allahu Dželešanuhu ako ne znamo da učimo Kur'an? Imamo 75, 60 godina, 50 godina, 30 godina, 18 godina, cvijet mladosti, ne učimo Kur'an. Ne znamo da učimo Kur'an. Kakva je to ljubav prema Allahu Dželešanuhu? Kakva je to ljubav? Je li to iskrena ljubav prema uzvišenom Bogu? I trebamo da sebi priznamo, ukoliko u toku dana provedemo više vremena uz televizor, uz internet, a ni približno toliko ne provedemo vremena učeći i čitajući Kur'an, onda moramo sebi priznati da su naša srca oboljela od duhovnih bolesti kao što su gaflet i tvrdoća srca. Objavljeno je u Tevratu da je Musa, alejhisselam, da Allah Dželešanu objavio, kaže, robe moj, pogledajte kako se gospodar obraća, robe moj, imaš li imalo stida prema meni? Kaže, kada se nađeš na putu i tvoj prijatelj pošalje ti pismo, ti siđeš s puta, sjedneš, pročitaš to pismo i prema svakom tom slovu se usmjeriš, razmišljaš od njemu kako ne bi ništa propustio. A evo ti moje knjige. Kaže, u njoj su riječi objašnjene. I po nekoliko puta se ponavljaju kako bi o njima razmislio. Zar ti je, kaže, vrijedniji tvoj prijatelj od mene, od Allaha Dželešanu. Kaže, robe moj, ponekad tvoj prijatelj sjedne pored tebe i ti se cijelim svojim licem okreneš prema njemu, cijelim svojim bićem slušaš njegove riječi. A kaže, evo mene, ja ti se obraćam, govorim ti, a ti si svojim mislima daleko od mene. Zar ti je tvoj prijatelj vrijedniji od mene, od gospodara tvoga? Draga braćo, kada slušamo Kur'an, treba da znamo, kada slušamo Kur'an, kada učimo Kur'an, mi sohbetimo, razgovaramo s Allahom Dželešanu. To je razgovor između tebe i tvoga gospodara. I zbog toga je veoma važno da u toku jednog dana osamimo se sa svojim gospodarom i učimo Kur'an. Evo ovo što su naša omladina večeras učila. Ovo je bio razgovor nas i našeg gospodara. Koliko smo bili nemarni prema govoru Allaha Dželešanu. Svi mi. Neki smo tipkali mobitele, neki su čitali poruke od svojih prijatelja, neki su ovo, neki si ono. Kaže, zar ti je tvoj prijatelj vrijedniji od mene? I završit ću sa hadisom Allahovog poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, koji govori o vrijednostima učenja Kur'ana. Kaže se da na sudnjem danu, kada vjerniku bude najteže, najteže mu bude, kaže, doće osoba u najljepšem liku, najljepšem obliku, s najljepšim licem i kazat će ovom vjerniku, znaš li, poznaješ li me? Kaže, ne znam. Kaže, ja sam ono što si volio na dunjaluku. Ja sam ono što si volio na dunjaluku. Ono čime si dane oživljavao, ono zbog čega mnoge noći nisi spavao. Kaže, ti si sigurno Kur'an i Kerim, kazat će ovaj vjernik. Pa će ga Kur'an uzet i odvez pred Allaha Đelešanuhu da mu bude šefađija. Pa će mu biti pokazano na njegovoj strani džennet, a na lijevoj strani vječnost i na njegovu glavu će se staviti kruna. A kaže, njegovim roditeljima zbog njegovog učenja Kur'ana će se na sudnjem danu obući najljepša odjeća. Pa će njegovi roditelji kazati, a mi nismo svojim ovim djelima zaslužili, zbog čega smo mi ovako lijepu odjeću dobili?
pa će kazati to je zbog učenja Kur'ana tvoga djeteta. To je zbog učenja Kur'ana tvoga djeteta. Zamislimo sebe na sudnjem danu, nismo učili Kur'an. Ko će nas odvesti pred uzvišenog Allaha Dželešanu? Ko će nas odvesti pred Allaha Dželešanu? Ko će naše fađija biti? Kaže onome, Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže, onome, kaže, Kur'an je šefađija i onome koga uči i onome koga ne uči. Biće mu šefađija zato što je učio Kur'an i bit će nagrađen džennetom, a isto tako bit će šefađija onome koga ne uči. I šta će biti problem? Ne do Allah da nas sačuva toga da odemo u džehennem. Ja molim uzvišenog gospodara da naučimo učit Kur'an i molim uzvišenog gospodara da nam pomogne da ovi koji znamo, da još više se družimo sa Allahom Dželešanom u knjigu.